Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu na početku plemenite sure Mulk: Tebarakallazi bijedihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neka je hvalen i slavljen onaj u čijoj je ruci sva vlast i koji je kadar šta god poželi i šta god hoće učiniti. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. On je onaj koji je stvorio život i smrt da bi vas iskušao ko će od vas lepša i bolja djela činiti. Allah dželle šanuhu stvorio nas je od ugruška. Nakon toga bili smo fetus u utrobama naših majki. Nakon toga došli smo na ovaj svijet pa smo bili djeca, omladinci, ljudi potpune snage, starci. Nakon toga napuštamo ovaj svijet i selimo se u prvu ahiretsku kuću, a to je kabur. Prije nego što se čovjek preseli u tu svoju kuću, živi na ovom varljivom dunjaluku na kojima je Allah subhanahu wa ta'ala nekim ljudima podario zdravlje, pa onda u sekundi izgube to zdravlje pa postanu bolesni. Neke je Allah iskušao siromaštvom, a neke je iskušao bogatstvom. Nekima Allah subhanahu wa ta'ala podari dug vijek, lijep, zdrav, u imanu, islamu, a neke Allah subhanahu wa ta'ala svoje pravednosti ostavi u zabludi. Međutim, svi mi i sve to ćemo ostaviti i doći ćemo u svoju sljedeću stanicu koja se kaburom zove. Mi smo govorili na jednom od prethodnih hutbi, spomenuli smo kako i na koji način čovjekova duša izlazi iz tijela. Danas ćemo spomenuti kako i na koji način čovjek živi ili kako će živjeti u kaburu. Kad bi se spomenuo kabur, Osman radijallahu anhu, Osman ibn Affan bi često zaplakao. Toliko bi plakao da bi svojim suzama svoju bijelu bradu zalio. Pa jedne prilike ashabi ga upitaše: Osmane, kada se spomene smrt, kada se spomene džennet, kada se spomene džehennem, ti ne pustiš ni suzu. Međutim, kada se spomene kabur, ne možeš da ostaneš ravnodušan. Zaplačeš, pa im odgovori Osman radijallahu anhu: Zaista sam čuo Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, da je kazao: Zaista je kabur prva stanica ahireta. Pa ako čovjeku tu i na tom mjestu dobro bude, bit će mu tamo i na onom svijetu dobro. A ako mu tu bude loše, i ako se tu bude loše osjećao, još gore ga čeka na sudnjemu danu. Kabur je, draga braćo, kazna ili blagodat od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Svi znamo, shodno hadisu poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, da mejit kada se stavi u kabur čuje korake svoje rodbine, prijatelja, ahbaba koji su ga ukopali. Pa kada budu oni odlazili, doći će mu dva meleka koji su poznati kao Munkir i Nekir, pa će ga upitati tri poznata pitanja. Tri pitanja koja su onako nama svima poznata, međutim, da li radimo za njih? Prvo pitanje: ko je tvoj gospodar? Pa će vjernik lako odgovoriti: moj gospodar je Allah. Ko je tvoj poslanik? Moj poslanik je Muhammed alejhi salatu ve selam, odgovorit će vjernik koji je živeo po sunnetu na ovom dunjaluku. Treće pitanje će glasiti: koja je tvoja vjera? Moja vjera je Islam, odgovorit će vjernik. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Kaže Allah će snažnim i čvrstim odgovorom osnažiti one koji vjeruju na ovom dunjaluku i na ahiretu. Kažu islamski učenjaci, ovo
na ahiretu odnosi se upravo na kabur. Zato što će tad vjernik imat posljednji ispit. To je posljednje iskušenje za vjernika će biti to pitanje. Pa ako odgovori, uživaće u kaburu. A ako ne bude živio i ne bude radio za ta tri pitanja, težak će njegov odgovor biti. Postoje, draga braćo, posebna djela zbog kojih će čak i čovjek koji je musliman, ako ne bude pazio, biti kažnjavan u kaburu. Poslanik, ali salatu wasalam, jedne prilike prolazio pored dva kabura. Pa je zastao. Allah je dao, pošto je bio poslanik, znao je što osjećaju i kako žive ljudi koji su ukopani. Pa kada je prolazio pored dva kabura sa svojima sahabima, stade i kaza, zaista se vlasnici ova dva kabura kažnjavaju. Žestoko se kažnjavaju. Kaže, prvi se kažnjava zbog toga, pazite, draga braćo, koliko je bitna higijena, koliko je bitno da čovjek vodi računa o čistoći. Kaže, prvi se kažnjava zbog toga što se nije čistio nakon male nužde. A kaže, drugi se kažnjava zbog toga što je išao i širio fesad ili nemime, razdor među ljudima. Nije imao druga posla, nije mogao sebe, odnosno umjesto sebe da očisti i sebe da popravi, išao je taj neki insan i raspirivao razdor između ljudi. A kaže, prvi se kažnjavao u kaboru zato što se nije čistio nakon male nužde. Apel na sve vas, na sve nas roditele, da naučimo svoju djecu čak i toj stvari. Zbog čega je to tako? Ako dijete ne umije da se očisti nakon male nužde, onda dovodi u pitanje svoj abdest. A kada mu abdest neispravan, onda mu i namaz neispravan. I onda sve ono što čini nakon toga mu bude neispravno. Zato što je ovaj čovjek kažnjavao kabur. Kaže, drugi insan ogovarao je ljude. Išao je, nije imao druga posla. Čuvajmo, braćo, svoje jezike. Čuvajmo svoje jezike. Mi kao narod imamo tu veliku mahanu. Da znamo, da sednemo na kahvu, pa onda umjesto da pričamo o svom halu, kako sebe da popravimo, spominjemo ljude. A uglavnom ili često to budu čak ljudi koji su možda bolji od nas. Čuvajmo se te kazne. Možemo mi pričati što god hoćemo. Međutim, uvijek se setimo ovog hadisa i ovog događaja. Također, jedna izuzetno opasna stvar za koju će čovjek posebno biti kažnjavan u svom kaburu jeste prekrivanje imetka. Naročito imetka ukoliko čovjek uzme ili prekrije imetak koji ne pripada njemu, već pripada svim muslimanima. Poslanik alejhi salatu vesselam je imao jednog slugu koji se zvao Midam. Jedne prilike kada je izašao taj poslanikov alejhi salatu vesselam sluga da očisti i spremi poslanikovu jahalicu, kasvu, poslanikovu devu, slučajna strijela se zabola u grudi ovog Midama pa je preselio. Kada je preselio, ljudi su počeli vikat, blago se Midhamu, preselio je šehidskom smrću. Međutim, čuvši to, poslanik alejhissalatu vesselam reče, kella wallah, nije tako, tako mi je Allah. Teško se njemu otpatnju u kaburu, zbog toga što je na dan Hajbera, kada je bio Hajber, bespravno je uzeo ogrtač od ratnog plijena, koji pripada svim muslimanima. Pazite, braću, teško se ljudima, svima nama, kojima Allah da neki emanet, koji je društvene prirode, a on taj emanet izneveri, ne daj Bože krade. Možeš ukras, možeš radit, možeš varat, šta god hoćeš, možeš činiti na ovom dunjaluku, ali znaj, to će se vratiti. Također, jedna bitna stvar, kada nam neko preseli, trebamo odmah pohitati da vratimo njegov dug. Njegov dug, zato što, shodno hadisu poslanika Muhammeda, alaihi salatu wasalam, čovjek je zarobljen, innal insane le mahbusun bidejnihi, stoji u hadisu. Čovjek je zarobljen zbog svog duga. Učenjaci kada govore i tumače ovaj hadis, kažu zarobljen je, to jest neće ući u džennet, sačekat će
neće vidjeti dženetske lepote sve dok se taj njegov dug ne vrati. Zato apel svima nama, kada nam neko bližnji preseli, svejedno bio to babo, brat, djed, ako znamo da ima kakav dug, odmah vratimo taj dug. Druga stvar bitna kod duga, braćo, zapisujemo dug. Naročito ako se radi o nekoj velikoj cifri, čak i ako je mala cifra, naviknimo se da u svom čitabu zapisujemo dugove. Dešava se često da kada neko preseli, dolaze ljudi i traže dugove. Međutim, taj dug nije nigdje zapisan i onda sin onoga koji je preselio ili rodbina ne može tek tako vjerovat tom insanu. Zato poslušajmo naredbu Allaha koja glasi: Ja ejuhalladina amenu, idha tedajentum bidejnin, faktubu, ila ajli musamman faktubu. Kada jedni drugima dajete nešto na pozajmicu, zapišite to, da se zna. Ovo su stvari, od mnogih stvari koje su vezane za onoga koji je u kaburu. Također, kao što postoje ova djela zbog kojih će čovjek biti kažnjavan u kaburu, postoje također djela koja će čovjeka spasiti u kaburu. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi hadis kome stoji da, kao što kaza smo, kada čovjek bude ukopan u kaburu, on će čut korake ili topot ljudi koji odlaze. Pa kada mu bude dolazila ili bude mu se dolazila, primakne mu se kazna, kaže Allah Dželešanu će dat ili dat će tada namazu kojeg je čovjek klanjao da stoji sa njegove, ispred njegove glave. Zekat će stojati sa njegove desne strane. Post će stajati i štiti čovjeka sa njegove lijeve strane. Kaže, ispod nogu će biti čovjekova dobra djela, čovjekova sadaka, čovjekovo dobročinstvo prema roditeljima. Pa kad god se kazna primakne, kaže, prvo će namaz kazat, ne moš preko mene proći. Ne moš ovdje proći. Ja sam namaz kojeg je čovjek klanjao, koji će ga danas štititi. Pa kada kazna pokuša s desne strane da priđe čovjeku, kaže, zekija će kazat, ma qibeli medhalu. Ne možeš kroz mene proći. Zaista sam ja njegov zekijat, onaj njegov imetak koji je čovjek davao. Iako mu imetak bio drag. A kada pokuša kazna sa lijeve strane da prođe, onda će se post ispriječiti. Pa će kazati, ja sam onaj njegov post kojeg je insan, kojeg postio u vrelom letnjem danu. I tako dalje. Pa će mu se kazati, o čovječe, zaista si ti na tim stvarima. Pazite, ovo je bitna stvar. Znači, ništa drugo da ne zapamtimo današnjoj džumi, osim ovo sa što ćemo kazati, bit će dovoljno. Kaže, kazat će mu se tada u kaburu. O čovječe, ti si zbog ovih ili sa ovim stvarima živio, sa namazom, sa postom, sa zekijatom, sa sadakom. Na tome si i umro i na tome ćeš biti proživljen. Svi mi znamo da nas čeka kabur. Međutim, da li mi živimo zarad ovih stvari? Da li mi živimo sa našim namazom? Da li nam je namaz najpreći ili se samo setimo namaza kada dođe petak? A prije toga, kad se spomene namaz, razni izgovori koje šeitan uljepša čoveku, pa ga čuješ, nemam vakta, počeću sve dok mu smrt ne dođe. E kaže ovdje, Allah će kazati čovjeku, o čovječe, živio si tako, živio si islam, umro si na islamu, bit ćeš proživljen na islamu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam omili islam, da nam omili činjenje dobrih dijela, da nas sačuva kaburskog azaba. Poslanik alejhi salatu vesselam bi podučavao svoje ashabe dovom koja glasi: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Gospodaru, ja ti se utičem od kaburskog azaba i kaburske patnje. Gotovo da nije imalo džume na kojoj poslanik alejhi salatu vesselam ne bi podučavao svoje ashabe ovoj dovi. Zato što je kabur prva ahiretska stanica. Ako ona bude dobra, i ako ona bude kako valja, i ostalo čovjekovo putovanje prema vječnom svijetu će biti dobro. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naše kaburove učini bašćom od dženetskih bašći, da nam grijehe oprosti
i da nas svakog Bog da u džennet sastavi. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.